U svetu naprednih i brzih tehnologija, u poslu u kojem su dostignuća novost samo u jednom trenutku, mesto lidera znači neprekidnu brigu o efikasnosti, vremenu, mogućnostima i lakoći korišćenja za svakog klijenta. Lexmark International danas je vodeći proizvođač rešenja u oblasti štampe, sa asortimanom laserskih i inkjet štampača, multifunkcijskih uređaja, kao i pratećih materijala. Od 1991. godine, kada se segment proizvodnje štampača izdvojio iz IBM-a i osnovao novu firmu, Lexmark je dospeo do godišnjeg obrata od 5,3 milijardi dolara i postao lider u ovoj oblasti u više od 150 zemalja. Korisnici su u ovom američkom brendu veoma brzo prepoznali pouzdanost uređaja, najbolji mogući odnos kvalitet-cena, lakoću rukovanja i prilagođavanje svakom korisniku bez obzira da li se radi o veoma velikim poslovnim sistemima ili takozvanim kućnim korisnicima. Domaće tržište ICT tehnologija postaje veoma dinamično, korisnici sve zahtevniji i bilo je logično da Lexmark nađe svoje mesto i na ovim prostorima. Od 2002. godine, kada je osnovan Cimark LTD, Lexmark je dobio pravog reprezenta i ovlašćenog distributera, koji je na najbolji način ostvario odgovarajuću poziciju ovom svetskom brendu. Od osnivanja domaće kompanije do danas, kada je ona i zvanično deo Lexmarka i radi kao kancelarija ove internacionalne kompanije u Beogradu, promet se povećao više nego dvostruko. U poslednjem periodu iznosi više miliona evra. Lexmark u Srbiji ima stabilnu poziciju u samom vrhu, zauzimajući prvo ili drugo mesto u oblasti štamparskih rešenja. Saradnja sa velikim poslovnim sistemima često je merilo uspeha. Jak američki brend i posvećenost samo jednom segmentu, štampanju i ostvarivanju maksimuma u toj oblasti doprinili su tome da se najveći sistemi kao što su Pošta, Srbija šume, NIS, Nacionalna agencija za zapošljavanje, Savezna uprava carina, Savezna uprava za kontrolu letenja, kao i Ministarstva pravde, unutrašnjih poslova, zdravlja, prosvete, opredele upravo za Lexmark kao pouzdanog partnera. Korišćenje Lexmark opreme ne znači samo instalaciju visokokvalitetnih, budžetski opravdanih i pouzdanih štampača, već zahvaljujući brizi predstavništva u Beogradu i izradu aplikativnog sistema, izrađenog posebno za pojedinačnog korisnika, a to znači apsolutno prilagođenog potrebama, načinu rada i poslovnoj politici kompanije koja se odlučuje za ovaj potez. Prodaja Lexmark proizvoda u Srbiji organizovana je preko odabranih i renomiranih distributera i pažljivo formirane mreže dilera i poslovnih partnera. Saradnja sa najboljima i očuvanje nivoa poslovanja obezbeđuje visoku reputaciju samog brenda Lexmark, kao i upućenost svakog korisnika u mogućnosti i prednosti korišćenja ovih štampača. Koliko je snaga brenda u rezultatima poslovanja sa velikim sistemima, toliko je njegova vidljivost ilustrovana interesovanjem i potražnjom kućnih korisnika. Kako broj korisnika, kao i kompjuterska pismenost u Srbiji, neprekidno raste, prodavnice u kojima se mogu kupiti Lexmark proizvodi pravo su mesto da se potvrdi stabilna pozicija na tržištu.
Brend se neguje i dobrim marketingom, ali marketinške aktivnosti mogu samo da pomognu kvalitetnom proizvodu. U Lexmarku, pa tako i u predstavništvu u Beogradu, odavno je shvaćeno da je ulaganje u edukaciju, podrška u neprekidnom usvajanju novih informacija, od ključnog značaja za sve koji se bave plasmanom tehnologija do krajnjih korisnika. Danas, kada se protok vremena meri brzinom protoka informacija i efikasnošću tehnologija, prijateljem se smatra onaj ko vam omogući da što jednostavnije i što brže ostvarite svoj poslovni cilj. Uvek, a posebno u vremenima ekonomskih kriza, ušteda novca bez uštede na kvalitetu predstavlja izuzetnu mogućnost. Kada je u to uključena briga o zaštiti čovekove sredine i budućnosti prirode, onda je zaokružena celokupna filozofija izvrsnog poslovanja. Zvuči kao recept za planirani poslovni uspeh. Za Lexmark to je koncept današnjice, sa vizijom još uspešnije budućnosti, čiji smo i mi postali deo. Dobrodošli u Lexmark svet.